Ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović obišli su pripadnike ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane koji u reonu vojnog kompleksa Pasuljanske livade realizuju gađanja iz vazduhoplova Vojske Srbije kako bi se pripremili za združenu taktičku vežbu sa bojevim gađanjem Sadejstvo 2020 koja će biti održana na Pešteru u oktobru. Prilikom obilaska ministar Vulin je rekao da je ponosan na sve pripadnike našeg vazduhoplovstva i da posle više decenija vojni piloti imaju priliku da realizuju bojevo gađanje. Zahvaljujući ličnom doprinosu i ogromnoj upornosti vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, naše vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana je spasena od nestajanja, od propadanja i unapređena do visina da možemo da se nosimo sa bilo kojom zemljom u okruženju i sa bilo kim ko može da kaže da ima svoje vazduhoplovstvo. Iskreno sam ponosan na sve pripadnike našeg vazduhoplovstva, jer evo danas, nakon više od 20 godina, prvi put naši MIG-ovi su ispalili raketu vazduh-zemlja. Decenije su prošle, čitava jedna generacija pilota nikada nije imala bojevo gađanje. Danas je to potpuno normalno, danas to radimo redovno, danas obučavamo naše pilote na način na koji to rade i najveće i najsavremenije vojske na svetu. Mi se pripremamo za veliku vežbu Sadejstvo 2020. koja će biti održana na Pešteru u oktobru mesecu i tu ćemo pokazati sve ono što smo usvojili, sve novo, tu ćemo pokazati jednu novu vojsku Srbije koja je u stanju da ispuni baš svaki zadatak. Komandant 204. vazduhoplovne brigade, pukovnik Brane Krnjajić, objasnio je da su danas izvedena bojeva dejstva avijacije avionima MiG-29, G-4 i ORAO po ciljevima na zemlji. Avioni MiG-29 su dejstvovali raketama S-8 po prvi put na ovom poligonu. To se ranije nisu uvežbavali ti manevri. Također avion G-4 učestvuje, znači, sa osposobljenim posadama, dejstvo raketama S-5 po zemaljskim ciljevima. Avion ORAO je dejstvovao sa bombama FAB 250 kg. Sa ovim gađanjem danas smo praktično potvrdili da je sva avijacija spremna za sledeću fazu uvežbavanja koja će već početi iduće nedelje kao sklop završnih priprema za združenu taktičku vežbu Sadejstvo 2020. Bojeva dejstva su danas izvršena vrlo uspešno sa odličnim rezultatima. Praktično ostaje sada uvežbavanje samo na novom terenu, novi manevri koji će se primjenjivati u datoj zoni dejstva koja će se odigravati u rejonu Peštara za nekih dve nedelje. Današnjim pripremama za vežbu Sadejstvo 2020 prisustvovali su pomoćnik ministra za materijalne resurse, dr. Nenad Miloradović, komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general major Duško Žarković, zamenik komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane brigadni general Željko Bilić, zamenik komandanta kopnene vojske brigadni general Vladeta Baltić, načelnik uprave za razvoj i opremanje generalštaba Vojske Srbije brigadni general Milan Popović i komandant 250. raketne brigade za protivvazduhoplovna dejstva brigadni general Tiosav Janković.